Ja uzimam! Opa! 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 Op
sign of it. Ajde, pomeri. Ajde, volaš, ajde, ajde. Ajde, pomeri. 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 Ajde, pomeri.
Tako je. Bravo, čovek, čovek, čovek.
Ja,
Sam, Šele! Ne daj!
Ajde, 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 ajde,
Ko?
Let's go!
Ignacy przychodził w Sylwestrze. Nie, co? Widzę, widzę, Mićmo, Mićmo! Što stojiš, kaži mi? Nego moraš da se glupiraš. Izađi sam. Evo ga šeki, dođi, dođi, Jedan!
ode. Idi ga boš. Bravo, bolare! Bravo, momci, ajme jače! Sad, Mari, Đuro! Diže!
Hajde, go! Hajde, mali! Hajde, mali! Hajde! Thank you.
samo šutira, da, Amerika. Ajde, ajde, ajde. Alba! Odvar,
Ode, Varda! Ej, ej, ej!
Ajde, ajde, ajde! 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 Ajde,
Ne, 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 ne
Molim se. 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 Molim
Stop, pari, čarop.
Mati, vešto Lirana, Matiću! Ajde,
Ne, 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 ne